Klima planete Zemlje predstavlja dugoročnu promjenu vremenskih uslova tokom perioda od više decenija pa do više miliona godina, a mehanizam koji objašnjava ove dugoročne promjene otkrio je srpski naučnik Milutin Milanković i danas je poznatiji pod nazivom Milankovićevi ciklusi. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo kako funkcionišu Milankovićevi ciklusi i vidjet ćemo kako orbitalna mehanika utiče na dugoročnu promjenu klime. Činjenica da se zemljina klima menja s vremenom poznata je čovečanstvu otkako postoji, a najočigledniji primjer je smjena godišnjih doba. Međutim, u posljednjih nekoliko vekova, sa rađanjem moderne nauke, posebno oblasti geologije, naučnici su mogli utvrditi hronologiju istorije naše planete koja seže milijardama godina u prošlost, a samim tim i brojne globalne klimatske promjene koje su obeležile istoriju Zemlje, poput ledenih doba i nivoa vode u okeanima i morima. Zemlja se danas nalazi u ledenom dobu jer naši polovi stalno imaju ledeni pokrivač, preciznije u geološkoj epohi poznatio je kao holocen, kada su lednici povučeni u odnosu na posljednji glacijalni maksimum, kada su polarne kape bile najviše rasprostranjene, a što je bilo pre 26.000 i 20.000 godina. Direktne podatke o klimi u vidu merenja temperature i beleženje vremenskih uslova imamo tek u posljednjih 150 godina, a za istorijske podatke oslanjamo se na razne metode u okviru paleoklimatologije, poput astronomije, tektonske aktivnosti, ali i geoloških slojeva, posebno na glečerima i ledenim kapama koji beleže klimatske uslove stotinama hiljada godina u prošlost. Kroz istoriju, naučnici su se fokusirali na dve hipoteze o tome šta izaziva i utiče na zemljinu klimu, i to je podela na terestričke pojave poput pomeranja kontinenata i promjenu geografije poput rasta planina i erozije, ali također i uticaj sastava atmosfere na klimu poput koncentracije ugljen dioksida ili dramatičnih događaja poput pojave kiseonika na Zemlji kroz takozvanu veliku oksidaciju pred 2,4 milijardi godina. Druga hipoteza odnosi se na astronomski efekat na klimatske uslove na Zemlji, poput promjene intenziteta sunčevog zračenja i sjaja kroz više milijardi godina, ali i promjene u orbitalnim karakteristikama naše planete, čemu je najveći doprinos dao srpski naučnik Milutin Milanković i o čemu ću sada govoriti u više detalja. Još u vekovima pre Milankovićevog rođenja 1879. godine, brojni astronomi poput Johna Herschela spekulisali su da orbitalna mehanika Zemlje i drugih planeta ima značaj pri određivanju zemljine klime, vodeći se činjenicom da je Sunce glavni izvor energije na Zemlji i da orbita naše planete utiče na to koliko sunčeve energije dopire do Zemlje. Milanković je hipotetisao da orbitalni parametri Zemlje imaju presudan uticaj na klimatske varijacije i promjene, poput frekvencije pojave ledenih doba, i sredinom 20. godina odlučio je da preciznije istraži pojedinačni uticaj ovih različitih parametara naše planete, a to su ekcentricitet, nagib ose rotacije i precesija ose rotacije. Zemljin ekcentricitet je poznat još od vremena Keplera i predstavlja odstupanje Zemljine orbite oko Sunca od idealnog kruga, jer je otkrio da se orbite svih planeta, uključujući i Zemlju, mogu opisati kao eliptične putanje sa manjim ili većim ekcentricitetom. Kasnije astronomi su utvrdili da se Zemljin ekcentricitet menja tokom vremena, prvenstveno usred gravitacionog uticaja drugih planeta poput Jupitera i Saturna, a Milanković je precizno izračunao periodičnost varijacija u Zemljinom ekcentricitetu i utvrdio je da se to dešava ciklično na svakih 100.000 godina. Prema Milankovićevoj teoriji, period kada je Zemljina orbita više eliptična, odnosno ima veći ekscentricitet, znači da postoji veća varijacija između leta i zime usled veće razlike u udaljenosti od Sunca, a samim tim i stepenu zračenja koje dopire do Zemlje. U periodima kada je ekscentricitet veći, Zemlja je najbliža Suncu, odnosno u perihelu, tokom zimskih mjeseci na severnoj hemisferi, a u afelu, odnosno najdalje od Sunca, je tokom letnjih mjeseci, a to dovodi do hladnijih leta nego kada je orbita zaokružena. Hladnija leta znači da se lednici na polovima manje tope, a što znači da se polarne kape šire i tako dolazi do perioda uvećane glacijacije na Zemlji i do ledenih doba i obrnuto kada se ekscentricitet smanjuje i orbita postaje zaokruženija. Što se tiče nagiba ose rotacije Zemlje, Milanković je utvrdio da se on menja tokom perioda od 41.000 godina i varira između 22,1 i 24,5 stepeni u odnosu na normalu ravni ekliptike, a što također utiče na intenzitet sunčevog zračenja površine.
Ova varijacija u nagibu izazvana je gravitacionim privlačenjem drugih planeta poput Jupitera, Venere i Saturna, ali i gravitacionim privlačenjem Meseca, gde sva ova tela pokušavaju da tako reći isprave osu rotacije Zemlje u odnosu na ravan ekliptike, ali se Zemljina rotacija ponaša kao žiroskop koji se odupira ovom efektu. Ova neravnoteža dovodi do oscilacije nagiba Zemlje na ose rotacije između 22,1 i 24,5 stepeni sa trenutnom vrednošću od 23,44 stepena, a Milanković je izračunao da se čitav ciklus periodično ponavlja tokom 41.000 godina. Kada Zemlja ima veći nagib, to dovodi do toplijeg leta i hladnije zime, odnosno imamo ekstremnije vremenske uslove što podstiče širenje polarnih kapa, a kada je nagib manji, varijacije između leta i zime su manje i samim tim dolazi do manje ekstremnih varijacija klime. Treći efekat na klimu ima precesija Zemljina osa rotacije, odnosno to je činjenica da Zemljina osa rotacije nije fiksna u odnosu na daleke zvezde, već pravi krug sa periodom od 26.000 godina nalik na nagnuti žiroskop ili čigru. Pošto Zemlja nije savršena sfera, već je spljoštena na polovima i ispupčena na ekvatoru, gravitacija drugih planeta i Meseca teži da ispravi Zemljinu nagnutu osu rotacije, a ukoliko vršimo silu na telo sa ugaonim momentom, efekat sile je pomeran za 90 stepeni u odnosu na smer sile i to dovodi do precesije ose rotacije, što se u slučaju Zemlje dešava tokom perioda od 26.000 godina. Danas je Zemljin severni pol uperen ka zvezdi Severnjači, ali za nekih 13.000 godina polarna zvezda će umjesto Severnjače biti Vega. Interesantno, precesija je jedan od metoda kojim možemo da datiramo vreme izgradnje egipatskih piramida, o čemu imam detaljniji video koji toplo preporučujem da pogledate. Po Milankovićevim ciklusima, precesija dovodi do toga da se početak godišnjih doba menja u odnosu na poziciju Zemlje u orbiti, i danas je tokom perihela na severnoj hemisferi zima, a za 13.000 godina bit će suprotno, odnosno na severnoj hemisferi će biti leto kada je Zemlja najbliža Suncu. U zavisnosti koje godišnje doba imamo tokom perihela i afela, to utiče na intenzitet leta i zime, a samim tim i na klimu, na sličan način kao što to čine druge dve komponente, a kombinovani efekat precesije, nagiba i ekscentriciteta na klimu nazivamo Milankovićevim ciklusima. Zbog različitog trajanja ova tri ciklusa dolazi do interesantnih preklapanja i momenata kada sva tri faktora zajedno utiču na klimu jačim intenzitetom nego inače, i to je glavni uzrok za pojavu ledenih doba na Zemlji, koje je Milanković izračunao da se događaju sa periodom od 41.000 godina, što je potvrđeno podacima iz ledenih jezgra prikupljenih sa glečera i lednika širom sveta. Međutim, nije baš sve tako jednostavno, jer u posljednjih 800.000 godina ledena doba se dešavaju sa periodom od 100.000 godina, što se poklapa sa periodom ekscentriciteta, ali pošto po Milankovićevim ciklusima ekscentricitet ima najmanji efekat na klimu, i dalje je misterija zašto je došlo do ovog odstupanja i zašto najslabiji efekat Milankovićevih ciklusa danas dominira. Kada sam već spomenuo ledena jezgra koje smo prikupili na polovima, sada ću objasniti kako na osnovu njih znamo kolika je bila temperatura u prošlosti. Svake godine snežni pokrivač prekriva polarne kape, taložeći se sloj po sloj, a pošto sneg ima veliku količinu zarobljenog vazduha, tokom taloženja i kompresovanja slojeva svake godine, vazduh biva zarobljen u ledu u vidu mehurića, efektivno beležeći atmosferske uslove u jasnim stratigrafskim slojevima. Masivni spektrometri mogu da analiziraju ove pojedinačne mehuriće gasa kako bi utvrdili tačan hemijski sastav atmosfere, i to konkretno kroz odnos dva izotopa kiseonika, kiseonik 16 i 18, a što nam omogućava da prilično precizno odredimo temperaturu vazduha u prošlosti, a to funkcioniše na sljedeći način. Kiseonik 16 i 18 su stabilni izotopi i sastavni su deo vode i atmosfere, a prilikom isparavanja vode, lakši kiseonik 16 isparava prvi, a zatim kiseonik 18, i to u odnosu koji je tesno vezan sa temperaturom okoline, što je eksperimentalno potvrđeno tokom 50. i 60. godina. Merenjem odnosa ova dva izotopa kroz metod poznati kao delta 18 kiseonik, što možemo učiniti merenjem mehurića kiseonika u ledenim jezgrima, ili na primjer merenjem odnosa izotopa u školjkama fosila u morskim sedimentima, možemo prilično precizno odrediti temperature u prošlosti, a što je jako interesantno. Ledena jezgra iz glečera i lednika, osim odnosa izotopa kiseonika, pruže nam informacije i o zastupljenosti drugih gasova u atmosferi, poput ugljen dioksida,
a što nam dodatno upotpunjuje sliku jer možemo da uključimo i efekat staklene bašte u klimatske modele i da preciznije odredimo stepen promjena u prošlosti. Naprimjer, ukoliko u određenom sloju ledenih jezgara širom sveta zabeležimo drastično veću koncentraciju ugljen dioksida u atmosferi, to može da nam uz podatke o temperaturama otkrije veliku vulkansku erupciju u prošlosti ili, na primjer, masivne požare. Jedan od takvih događaja je period poznatiji kao Mlađa Drijas, koji predstavlja prelazak između posljednje geološke epohe Pleistocena i početak današnje, odnosno Holocena. Tokom perioda od 12.900 pa do 11.600. godine pre nove ere, globalna temperatura je za samo par godina opala za čak 3 stepena, a u narednih 50 godina je naglo porasla za 10 stepeni, što je dovelo do drastičnih skupljanja polarnih kapa, čime je Zemlja ušla u fazu prijatne i blage klime koja traje i danas, i nije ni čudo što je baš u ovom periodu došlo do neolitske revolucije i do početka prvih civilizacija. Do danas su predloženi razni mehanizmi koji objašnjavaju ovaj neobičan događaj, od udara fragmenata komete u severnu polarnu kapu Zemlje pa do prekida golfske struje usled izlivanja glečerskih jezera u Atlantik, ali to je kompleksna tema koja zaslužuje zaseban video. Suština je da imamo razne načine i metode da otkrijemo zemljine klimatske uslove u prošlosti koja seže stotinama hiljada godina, pa čak i dalje u duboku prošlost koja se meri stotinama miliona godina, ali sa manjom rezolucijom, a što u kombinaciji sa Milankovićevim ciklusima objašnjava kako se klima menjala u prošlosti, ali i kako se menja danas, što je izuzetno važno pitanje za čovečanstvo. Na ovom grafiku koji seže 800.000 godina u prošlost, vidimo jasnu korelaciju između nivoa ugljen dioksida u atmosferi sa oscilacijama u globalnoj temperaturi, a također vidimo da je u posljednjih 150 godina od početka industrijske revolucije nivo ugljen dioksida veoma naglo skočio daleko iznad vrednosti u prošlosti i povećava se svake godine rekordnim tempom. Ipak, uticaj nivoa ugljen dioksida na efekat staklene bašte i globalno zagrevanje dešava se sa zakašnjenjem od par decenija pa do nekoliko stotina godina, a što znači da na osnovu prethodnih podataka možemo očekivati da će globalna temperatura pratiti dramatično uvećanje koncentracije ugljen dioksida, što se upravo i dešava, a to može imati brojne predvidljive i nepredvidljive efekte na klimu i biosferu naše planete. Uvećanje globalne temperature za samo nekoliko stepeni ne deluje kao mnogo, ali to može da drastično poremeti klimatske uslove, poput povećanja nivoa mora, može da poremeti ili prekine rute globalnih cirkulacionih struja u okeanima, kao i da pogorša ekstremne vremenske nepogode poput suša ili poplava, a čemu smo svedoci iz decenije u deceniju. Danas, dakle, sa priličnom sigurnošću znamo da se globalno zagrevanje dešava i to prvenstveno usled ljudskog delovanja kroz emisiju ugljen dioksida u atmosferu, ali dalje u delu javnosti, pa čak i malom delu naučne zajednice, postoji otpor da je čovjek uzrok ovih globalnih promjena, a to se uglavnom bazira na argumentu da je ljudski efekat na klimu jednostavno zanemarljiv imajući u vidu veličinu naše planete. Uzmimo za početak primjer da je taj argument tačan i da ljudi ipak nisu glavni uzrok klimatskih promjena, to opet ne negira činjenicu da takve drastične promjene mogu da unište ekosisteme na Zemlji i da izazovu nesagledive probleme u vidu izumiranja vrsta, urušavanja poljoprivrede i brojnih drugih negativnih efekata. I onda se postavlja pitanje, ako znamo da se to dešava i kakve posljedice može imati, zar nije racionalno da svakako radimo da rešimo taj problem za buduće generacije čovečanstva? Ipak, činjenice govore da ljudska aktivnost primarno utiče na emisiju gasova staklene bašte i do efekta globalnog zagrevanja i klimatskih promjena, a to je moguće čak i ako je ljudski uticaj zaista sićušen u odnosu na planetarne procese. Svake godine razni prirodni procesi poput disanja organizama, raspada organske materije, vulkanizam i tektonska aktivnost doprinose emitovanju oko 790 milijardi tona ugljen dioksida u atmosferu, ali sa druge strane imamo procese koji neutrališu ovu emisiju, na primjer kroz apsorpciju ugljen dioksida od strane biosfere, apsorpciju u okeanima i taloženje u vidu sedimenata, kao i fiksiranje ugljen dioksida u stenama, i taj proces je poznatiji kao ugljenični ciklus. Suštinski, sav prirodno emitovani ugljen dioksid tokom geološkog vremena biva ponovno zarobljen i zakopan u duboke slojeve Zemlje kroz tektonsku aktivnost, ali čovečanstvo svake godine emituje dodatnih 30 do 40 milijardi tona ugljen dioksida koji ostaje zarobljen u atmosferi i doprinosi efektu staklene bašte, i to je tako reći slamka koja je kamili slomila leđa.
Tema klimatskih promjena je suviše kompleksna da bi na zadovoljavajući način obradio u ovom videu, tako da očekujte detaljan video o toj temi, ali suština koju želim da vam prenesem jeste da smo kao civilizacija suočeni sa problemom koji je s jedne strane dovoljno neprimetan za svakodnevni život da ga mnogi i ne vide kao problem, ali koji s druge strane može da ima nesagledive posljedice po buduće generacije. To verovatno nije proces koji će dovesti do izumiranja naše vrste, niti će našoj planeti išta biti drugačije u poređenju sa njenom dugom i dramatičnom istorijom, ali je dovoljno ozbiljan da može dovesti do urušavanja civilizacije kakvu imamo danas i bespotrebnih troškova i problema koje možemo izbjeći kroz racionalno rešavanje problema danas umjesto sutra. Ima jedan čuveni citat od astrofizičara Neil deGrasse Tysona koji ću parafrazirati i koji kaže da su dinosaurusi imali svemirski program, verovatno bi skrenuli asteroid koji ih je zbrisao i spasili bi se, i mislim da tu ima mudrosti koja je primjenljiva na problem globalnog zagrevanja sa kojim se suočavamo danas. Činjenica da nam je nauka kroz Milankovićeve cikluse i paleoklimatologiju omogućila da otkrijemo da se klima drastično menja prvenstveno usled uticaja naše civilizacije, trebala bi biti dovoljna da imamo svest da možemo i da bi trebali da rešimo taj problem, a ne da se pravimo kao da se ništa ne dešava i da prepustimo našu sudbinu slučaju. Napredak nauke kroz vekove i saznanja poput Milankovićevih ciklusa osposobila su nas da smo danas dominantna vrsta života na Zemlji, svjesna brojnih opasnosti i problema koji prete našoj planeti za razliku od drugih oblika života, i stoga je naša dužnost da očuvamo biosferu najbolje što umemo, a krajnje je vrijeme da globalno zagrevanje prebacimo na primjer na Mars, gdje ćemo terraformiranjem rasejati zemaljski život pod sunčevom sistemu kako bi konačno postali međuplanetarna vrsta i kako bi obezbedili svetlu budućnost čovečanstvu. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.